Ono na što su radnici bolnice Istočno Sarajevo upozoravali na početku godine, po svemu sudeći se obistinilo. Bolnici su isplaćene sve tranše za ovu godinu po ugovoru sa Fondom zdravstvenog osiguranja Republike Srpske od 7,5 miliona maraka, ali je ukupan dug bolnice premašio 45 miliona. Radnicima nisu uplaćeni doprinosi 4 godine, a 1. juna su primili martovsku platu. Radi se na gašenju bolnice, tvrde radnici, a zbog toga ispašta oko 100.000 stanovnika koji gravitiraju ovoj zdravstvenoj ustanovi. Ova bolnica se guši i mi se pitamo da li je samo zdravstvenim radnicima zaposlenim u bolnici Istočno Sarajevo to jasno i da li se to tiče samo njih. Mi ne možemo ovako funkcionisati. Znači, praktično se očekuje od nas da radimo volonterski. To je način indirektnog svrstavanja i traženja načina da ljudi, odnosno zdravstveni radnici, odlaze iz ove ustanove i način da ona sama postepeno pada na koljena. Plata za april stiže 1. jula, a sa njima i uplata doprinosa, tvrdi direktor bolnice koji smatra da stanje u bolnici i nije tako loše. U suštini nismo došli u situaciju da baš nešto nemamo, da je nestašica jeste, da povremeno nešto fali jeste, ali da se to sukcesivno nabavlja, to je stvarno činjenica. Mislim da su i naši pacijenti to primijetili. Radnicima bolnice je poručeno da je isplatu aprilske plate obećao ministar Bogdanić, koji je prije nekoliko dana održao sastanak iza zatvorenih vrata, a kojim su prisustvovali direktor bolnice, gradonačelnik i načelnici opština iz Istočnog Sarajeva, te narodni poslanici iz ove regije. Kako saznajemo, ministar je predložio da grad i lokalne zajednice učestvuju u kreditnom zaduženju za izgradnju nove bolnice, što je za političke predstavnike Istočnog Sarajeva neprihvatljivo. Rukovodstvo Istočne Iliđe pristalo je da se opština odrekne zakonske rente za zemljište kako bi pomogle izgradnji, napominjući da je to maksimum koji mogu dati, obzirom da je poznato da su budžeti ispražnjeni te da vlada Srpske svake godine smanjuje dio koji se opštinama prebacuje od PDV-a i poreza. Da li vladi, koja je osnivač i finansijer zdravstvenih ustanova u Srpskoj, treba stanovništvo Istočnog Sarajeva? Pitaju se građani. Ako je suditi prema odnosu vlade, stanovnici ove regije potrebni su joj samo da plaćaju porez i glasaju. Za ostalo se moraju snalaziti sami.